Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski rekao je da su ruske snage u toku jučerašnjeg dana izvele skoro 400 artiljerijskih udara u istočnim regionima Ukrajine. Najčešće borbe kao i ranije vode se u regionu Donjecka. Iako je bilo manje napada zbog pogoršanja vremena, obim ruskog granatiranja je nažalost i dalje izuzetno velik, rekao je Zelenski, prenosi Reuters. On je u redovnom video obraćanju istakao da ukrajinska vojska polako napreduje na teritoriji Luganske oblasti. Ukrajinski predsjednik je rekao da snage pod kontrolom Kijeva dosljedno i veoma proračunato uništavaju potencijal okupatora na jugu zemlje, ali nije izneo detalje.